Na strelištu na Grebači nakon duge zimske pauze okupiće se članovi streljačkog kluba Palež. Nova sezona počinje u nedelju 7. aprila u 9 časova. Počinjemo sa našim, neko iz ove kupovi, neko iz ove kola, ja, sve jedno kako. Znači, planiramo da održimo 12 kola, isto kao i prošle godine. U 4 termina, znači po 3 kola, će biti u svakom terminu. U aprilu mesecu ćemo planirati da održimo veći deo toga i završit ćemo sa trofejem Obrenovca za drugi dan Vaskrsa. Nakon toga nam slede takmičenje u Savezu. Tu planiramo da održimo, odnosno da prisustvujemo na dva kupa, finalu, prvenstvo Vojvodine i prvenstvo Srbije. Znači 5 ukupno, a do sada smo imali 4. Znači napredujemo iz dana u dan. Do juna meseca članovi kluba trebalo bi da završe prvi deo sezone. Tada će biti poznato ko su najbolji strelci. U tom finalu ima jedna novina koju smo se dogovorili, odnosno koju su takmičari prošle godine predložili. U toku godine najbolji 6 takmičara ići će u finale. Do sad to nije bilo. Znači u finalu ćemo također pucati 10 golubova i ko pobedi, odnosno prva trojica će dobiti pehare za sveukupni plasman. Članovi kluba najverovatnije će biti deo velike humanitarne akcije prikupljanja pomoći za decu sa posebnim potrebama. Postoji mogućnost u saradnji sa drugom i trećom mesnom zajednicom Obrenovca da organizujemo humanitarno takmičenje. Velika mogućnost, već su tu u dogovoru, ljudi su pristali na to, oni su predložili, klub je svakako to prihvatio, ali vidjet ćemo kad budu slobodni termini. Takmičenje u gađanju glinenih golubova organizuje se već 12 godina na strelištu na Grebači. Zaljubljenici ovaj sport ove godine imaće dobre uslove i opremu jer se radilo na poboljšanju infrastrukture. Klub je završio uređenje strelište, znači sad je kompletno strelište. Završili smo sa bunkerom, završili smo prilaz bunkeru, ofarbali da ne bude ono džaba ste krećili i strelište sad lepo izgleda. Lepo izgleda i bit će funkcionalnije nego do sad. Drugi deo takmičenja bit će organizovan zajedno sa Lovačkim savezom Srbije i traje do poslednje nedelje septembra.